Dva dana je takmičarska staza na Marića Bari bila mesto prvog ovogodišnjeg odmeravanja snaga požeških ribolovaca. Bilo je to takmičenje za izbor najboljih predstavnika u sportskom ribolovu ukoliko se neko od njih, od pionira do seniora, odluči da učestvuje u zvaničnim takmičenjima. S obzirom da učešće na takvim takmičenjima uglavnom izostaje, rukovodstvo požeških ribolovaca to nije obeshrabrilo. Organizacija ribolovaca Skraprije iz Požege kao i svake godine, tako i ove, organizuje izborno takmičenje za sve kategorije. Juče smo imali za ove mlađe kategorije, pionire, pionirke, mladince, mladinke, seniorke, a danas za seniore. Znači, oni pobednici, ovi najbolji imaju pravo da učestvuju na zonama, na republičkim takmičenjima, mada se to nije dešavalo ove godine, ali nadamo se da će neko naći za shodno da ode i na ta takmičenja. Šta je najveći problem, zašto se na takva takmičenja ne ide? Pa, velika su sredstva potrebna za tako nešto. Znači, mi smo se opredelili ovdje na neko našo lokalno takmičenje u Ligu Požege koju imamo i ta naša izborna takmičenja, te prijateljske kupove koje mi održavamo ovdje na Bari i gdje mi idemo u goste kod tih ljudi koji dolaze kod nas. Istina je da je kalendar takmičenja požeških ribolovaca veoma zgusnut i zanimljiv, ali je prava šteta što neko od njih ne učestvuje na zvaničnim državnim takmičenjima. Na ovakav zaključak navodi činjenica da je samo ribolovačka liga Požege okupila ovde gotovo pola Srbije, pa je ovo jedno od najjačih klubskih, ali i pojedinačnih nadmetanja ribolovaca u Srbiji. Mi 11. maja već po 20. put, znači 21. godina kako je naš ribolovac Miko iz Pasve poginao gore u Srpskom Goraždu, Ustiprači gore, znači po 20. put pravimo memorialni kup, znači tu nam dolaze ekipe iz Bosne, iz Crne Gore, znači najmanje 30 ekipa iz cele Srbije, znači kao što sam rekao iz Bosne i iz Crne Gore, a odmah već u nedelju 12. počinje Liga Požege gde učestvuje 11 ekipa. To su ekipe iz Nove Varoši, iz Čačka, iz Valjeva, iz Gornjeg Vilanovska, Kosjerić, Arilje, Požega, Užice. Znači maltene ovaj deo Srbije je zastupljen, znači liga nam je jaka, ima jakih takmičara, ima reprezentativaca Srbije, znači jedno od ovako po najboljih takmičenja, najkvalitetnijih u Srbiji. Konačno recimo da je i na ovim takmičenjima postignut odličan rezultat, a najbolji su bili. Među pionirkama Isidora Dukić prva i Jana Bogdanović druga. Među pionirima prvi je bio Lazar Todorović, drugi Lazar Nikitović, a treći Siniša Savatijević, dok je plasman prvih pet seniora bio sledeći. Prvi je bio Željko Savatijević, drugi Bojan Radović, treći Milan Šojić, četvrti Marinko Mitrović i peti Tomislav Gavrilović.